U novom paketu predpristupne pomoći vrednom 162,2 miliona evra, 30 miliona evra namenjeno je reformi javne uprave. Veći deo tog novca je direktna budžetska podrška koja može da se potroši tek pošto se ispune kriterijumi koje smo predvideli u strateškim dokumentima. Na taj način dokazujemo Evropskoj uniji da smo postigli napredak i da evropski novac nije dat uzalud. Novi sektorski reformski ugovor koji smo potpisali sa Evropskom komisijom i koji se finansira iz finansijske perspektive IPA 22 iznosi 30 miliona evra, od čega će 26 miliona biti opredeljeno za direktnu podršku budžetu Republike Srbije, a ostatak sredstava za projekte tehničke podrške koje imaju za cilj da nam pomognu u ovom višegodišnjem procesu implementacije ovog instrumenta. Imajući u vidu da nova strategija menja fokus reforme javne uprave ka građanima i negde akcenat se najviše stavlja na kvalitet usluga, na transparentnost, na odgovornost. Očekujemo da nam ovaj instrument pomogne da za jedno 3 do 4 godine zaista možemo i pred građane da izađemo sa ozbiljnim rezultatima u ovoj oblasti. Evropska unija, koja već godinama finansijski na svaki drugi način pomaže proces reforme javne uprave, uvek insistira na tome da građanin mora biti u centru. I građani i privreda moraju da se uvere na terenu u delotvornost reforme, kažu u delegaciji Europske unije, i zato im je stalo da pomognu vladi u naporima da stvori efikasnu javnu upravu. The citizens of Serbia deserve to have a modern, efficient, transparent and professional public administration. And this is also our expectation from a future member of the European Union. The European Union will therefore continue to provide Serbia with professional and financial support in this process, and this is why Serbia and European Union recently signed an agreement on a new European Union financial package of more than 162 million euros, which also includes a part of 13 million euros intended for sector budget support, specifically meant for the reform of public administration. And these funds should contribute to the implementation of concrete reform measures in the period 2023-2025. O učinjenom napretku Srbija jednom godišnje izveštava Evropsku komisiju. A kako se taj napredak meri? Kriterijumi su vrlo striktni i unapred propisani. Radi se o generalnim kriterijuma i to se prvenstveno misli na napredak u sprovođenju reforme javne uprave, reforme javnih finansija, kao transparentnosti budžeta i makroekonomske politike. Drugi set kriterijuma su varijabilni kriterijumi o kojima pregovaramo. Mi smo prethodni skoro 2 godine, mogu reći, posvetili vrlo intenzivnim i zahtevnim pregovorima sa Evropskom komisijom i u tom periodu uspeli smo da iskristališemo 6 relevantnih i vrlo, da kažem, zahtevnih varijabilnih kriterijuma kojima ćemo izveštavati u naredne 3 godine. Dosadašnje iskustva ohrabruju, jer su sva očekivanja Evropske unije uglavnom ispunjena. Srbija je prepoznata kao primer dobre prakse u korišćenju sektorske budžetske podrške, a neretko u tome pomaže drugima u regionu. Na to su ponosni u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, kojima je glavni cilj javna uprava po meri građana i privrede.